sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U toku protekle noći u Srbiji 4 osobe su preminule. Prva nesreća dogodila se noćas oko 23 časa na putu Ivanjica-Arilje, kada je 24-godišnji Dragan A. motorom skrenuo sa puta i prevrnuo se. On je to prilikom zadobio teške tjelesne povrede, a preminuo je na putu ka bolnici. Druga saobraćajna nesreća dogodila se jutros oko 3 časa na putu Ruski Krstur-Kula, u kojoj su poginule 3 osobe. Naime, vozilo marke Renault Megane izletalo je sa puta, a na licu mesta preminule su 2 ženske osobe. 4 osobe su prebačene u bolnicu, gde je još jedna osoba, također ženskog pola, podlegla povredama. Vozač automobila, star 23 godine, zadobio je lakše povrede, a utvrđeno je da je u krvi imao čak 1,5 promila alkohola.